Završavali smo nekako prošli puta gdje Allah Azza wa Jalla između ostalog kaže ja juha alladine amanu la tuqaddimu bejne jedeji Allahi wa Rasuli. O vjernici, nemojte davati prednost ničem nad govorom Allaha i nad govorom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nad govorom Allaha Jalla šanu po pitanju naredbi i zabrana, nad govorom poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju naredbi i zabrane njegovog postupka. Pa smo zatim također dotakli sajta gdje kaže Allah azza wa jalla ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. O vjernici, nemojte podizati svoj glas iznad glasa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pojasnili smo te ajete malo kroz onaj hadis, ako se sjećate, koji bilježi imam Ahmed i ostali. Pa smo na kraju se, kad je već bio govor o samome glasu, dotakli smo se ajeta gdje kaže Allah dželle šanu između ostaloga ženama Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "La takhda'na bil qawl." I nemojte, kaže, uljepšavati svoj glas. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Pa da kaže onaj u čijem je srcu bolest, a? Šta? Bude sa tim govorom koji je došao do njegovog uha, da šta, da mu bude to fitna ili izazov. Wa qulna qawlan ma'rufa, i kad budete govorile ili razgovarale sa muškarcima, recite govor koji dolikuje ženi poštenoj i čednoj. Kakav govor? Običan govor, bez uljepšavanja glasa. I ako se sjećate, mi smo o tome malo govorili. I dotakli smo se dole ajete gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْأُولَى. I kaže, boravite u svojim kućama i nemojte se izazovno oblačiti kao što su se oblačile žene u predislamsko vrijeme. I čini mi se da smo tu i završili naše druženje. To su malo komentarisali. I ova tematika je ozbiljna i onaj široka i mi ćemo se danas samo nastaviti na nju bi'idnillahi ta'ala. A sve je vezano za ovu našu tematiku. Taj. Vratimo se sad malo na ovaj ajet. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, kaže Allah Đelešan, i boravite u svojim kućama. I mi smo rekli da Allah Đelešan u svojim ajetom je ženi shodno govor uzvišenog odredio da je njezino najljepšije mjesto dok je na dunjaluku ko? Njena kuća ili ulica? Kuća. Ili posao, šta vi mislite? Fabrika? Kuća. Je rekao Allah Đelešanu, idite radite u fabrikama. Nije rekao, braćo moja. Nego kaže, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, i boravite, kaže, u svojim kućama. Dobro, žena kada boravi u svojoj kući, šta je njezina zadaća u kući? Muslimanka, vjernica. Šta je zadaća njezina? Da odgaja koga? Djecu. Da kuću čisti, da je pospremi, da napravi porodičnu atmosferu dok muža nema, jel tako? Kad se vrati, da muža svoga dočeka. To je takozvani porodični islamski ambijent koji treba da bude u muslimanskoj kući. Koji je naravno se izgubio davnije dana. To je bilježi Ebu Davud. Ebu Davud bilježi ovaj rivajet, ovu verziju koju ćemo sad navesti. Međutim, osnova ovoga haditha je kod imama Buhari u njegovome sahihu i kod imama Muslima. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: La temna'u nisa'akum al-mesajide.
Nemojte, kaže, svojim ženama zabranjivati da dođu u džamije, u mesdžide. Nemojte zabranjivati. U rivajetu kod je kod imama Buharije, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La temne'u ima'a Allahi al-mesadide." Nemojte, kaže, zabranjivati mesadide Allahi. Nemojte, kaže, zabranjivati Allahove džamije Allahovim robinjama, odnosno ženama, one koji su u tvojoj posjedu. U rivajetu koji je kod imama Muslima dolazi nam dodata, kaže: "Bil lejli," kada noću izlaze u džamiju. Ovo sve zapamtite dobro. Ej. U rivajetu koji je također kod imama Muslima u istom poglavu, kaže: "Ize ste zennekum," ako budu tražile dozvolu ilejha, da odu, kaže, u džamije. Jeste sve zapamtili, sad povezali. Dobro. Zatim ovaj dodatak koji je kod imama Ebu Dawuda, kojeg nismo navali, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam: "La temne'u nisa'ekum el mesađide." Nemojte zabranjivati svojim ženama džamije, da ode u džamiju. Kod rivajeti imam muslima, ako tu rade po noći, uz vašu dozvolu, koji je naveden također: وَبُيُوتُكُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ. A kaže, njihove kuće su bolje za njih. Nemojte im sprečavati, zabranjivati ako odu, hoće da idu u džamiju. Ustraženje vaše dozvole, kako je došlo u hadithu, i onaj dodatak koji kod imama Musa bil lejli, ako to rade noć. A zatim kaže svom dodatku jemu Dauda: وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ. A njihove kuće su bolje za njih ili ne? Bolje za njihovo je govor poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ovome dodatku وَبُيُوتُهُنَّ خَيْرٌ لَهُنَّ neki su pokušali prigovoriti, međutim Šejh Albani ga ocjeni vjerodostojnim, Šejh Barnautu Musnad imam Ahmeda ga ocjeni vjerodostojnim i ostali islamski učenjaci, međutim čak i dva prigovora postoje, znači drugi hadifi koji ovaj dodatak pojačavaju, tako da vjerodostojan bez ikakve sumnje po ovom pitanju. To je. Kada sve ovo sad saberemo, kažu islamski učenjaci, ne može izaći u džamiju žena da ne pita svog muža. U džamiju da ne pita svog muža. Danas izađe, ode na pijac i ne pita svog muža. Je li tako? Nije tako. U šerijatu ne smije da ode u džamiju da ga ne pita. Da ga ne pita. To je. Ovdje došlo nam drugi dodatak, kaže: "Bil lejli." Ako budu tražili od vas dozvolu da izađu u džamije, kažu po noći. Čuj, po noći. Zašto ne po danu? Zašto je došlo po noći, a nije došlo po danu? Ima neko da kaže? Zato što je noć varljivija od dana. U smislu... Kad izađe žena noću, ko će je vidjeti? 100 metara pješači do džamije. Ko će vidjeti na sabah namazu? Evo na sabah namazu, hoću u džamiju. Ko će vidjeti na sabah? Nema nikog, muslimani svi spavaju, muškarci. Niko ne klanja. Ko će vidjeti? Primjer ali, hajde čak da klanjaju, koliko će ljudi vidjeti? A kad u podnu izađe, čitava čarša je vidjeti da je prošla. Jel' tako ili nije tako? I lopovi se okreću odmah za njom. Jel' tako ili nije tako? Zato je ovdje došlo da ako zatraži, znači, dozvolu za izlazak u džamiju noću, a ne po danu. Dobro, zašto kaže ovdje noću? Zar nije noć opasnija za njo dana? Ne, habibi, u vremenu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, noć je bila poput dana. Što se tiče sigurnosti za ženu, poput dana. Nije smio niko da pogleda za ženu. Ha! Da pogleda neko s okrene, kaže, ono facil je zlata. Nema, dolazi odmah vamo. Danas kad nema šerijatske sigurnosti, naćeš na ulici da čini blud. A u vrijeme Allahog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, žena noću kad izađe u džamiju, ne smije niko da pogleda za njom. A kamla da dovikne, a kamli šta da je na ulici. Jer je sigurnost bila apsolutna. Došli mi tu danas. Danas se to izgubilo. Bilježi imam u Buhari u svome sahihu. Ovdje smo sad oko ove tematike, morat ćemo malo da rasčlanimo. Da je Aisha radijallahu anha rekla: "Lev ra'a." U rivajetu: "Lev edreke nebiju Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam." Kaže da Allah u poslanik sallallahu alaihi wa sallam kojim slučajem vidi
U rivajetu da je dočeku. Ma ahdathan nisa'u lemena'hunne l-mesađide. U rivajetu koji je kod imama Ahmeda, lemena'hunne l-mes minel mesađidi. U rivajetu koji je kod imama Muslima i kod imama Malikum Vatti, lemena'hunne l-mesđide. Ili mesđide. Rivajet koji je kod imama Muslima kaže lemena'hunne l-mesađide. Rivajet koji je imama Bukhari lemena'hunne l-mesđide. Kaže da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kojim slučajem, kaže, dočekao šta su žene uradile i rade po džamijama danas ovo vrijeme, Aishin radijallahu anha, kaže, zabranio bi im dolazak u džamije. Ovo je, braćo, žena njegova, Aisha radijallahu anha, živa, vidla šta žene rade po džamijama i kaže da ovo je vidio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam šta rade, on bi im, kaže, zabranio džamije. Kema muniat nisa u Beni Israil, kaže, kao što je zabranjeno ženama židova da dolaze u džamije. Razumijete o čemu se radi, braćo? Ovo Aisha kaže kada, u vremenu kada je ona bila živa, kada su bile mnoge ashabike sa njom i mnoge žene i kćeri tabiina i ashaba dolaze u džamiju. I kad je vidjela šta one rade po džamiji, kako se oblače, da li se mirišu, kakva im je priča, šta je rekla? Da ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji slučajem dočekuje da je vidi, zabranio bi ženama da dođu u džamije, ne na pijacu i na ulicu i u školu. A šta mislite da izađe na pijacu i na ulicu, šta rade tek? Ili kad dođu kone, koni na kahu? Kema muniat nisa u Beni Israil, kaže, kao što je zabranjeno ženama židova da dolaze u mesdžide ili džamije. Dobro, ovdje nam sad se otvara od druga mesela. Kaže se, ona je rekla da je zabranjeno, znači, ženama židova da dolaze u džamije. Zašto? Bilježi Abdul Razak, kako kaže Hafid ibn Hajar al-Asqalani u prvom tomu Fethul Bari, a sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, također od Aisha i također odmah nakon toga Abdul Razak bilježi drugi rivajet od Abdullah ibn Mas'uda i kaže Hafid ibn Hajar da ovo ima propis ref'a, odnosno kao govor poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jer nemoguće da ashabi govore o ovome bez da nisu čuli poslanika sallallahu alaihi wasallam da ovo govori. Kaže se, zašto je zabranjeno ženama Benu Israil ili židova i židovkinjama da dolaze u džamije. Zašto? Kaže Aisha, i ovaj govor Abdullah ibn Masuda detaljnije pojašnjava, kaže, one kada bi dolazile u džamiju, napravile bi sebi, kaže, od drveta, što bi rekli mi, štikle ili štake malo veće, ili klomfene malo veće, da bude što? Višlja i vitkija. Da bude što? Višlja i vitkija. Feharrema Allahu lehunne ili faharrama Allahu alaihinne el mesadid. Pa je, kaže, Allah Đelešanu zabranio njima džamije zbog toga. Zatim kaže drugi dodatak, a zatim je, kaže, spustio na njih el hajda, menstrualni ciklus. Zabranio im je Allah Đelešanu zbog ove male stvari. Samo su, i kad bi išli u džamiju, u svoje tada, jer, gdje su slavili i veličali Allaha Đelešanuhu, one su sebi pete pravile da budu što veće, štiklastije, da budu što vitkije i da se uljepšavaju onim svojim lopovima. Koje su imale tamo. Između ostaloga kaže, spominje Ibn Mas'ud, da je vidi njezin onaj za kojeg se ona zagledala, on nju svog zagledu. Ona u njega, on u nju. Pa kad budu tamo, da ona njega primijete. Zajedno su klanjali. Ko što danas, ko što nas propis tako. Dozvoljeno zajedno, dozvoljeno zajedno. Znaju se, safi muškaraca, safi žena. Ali kad su one počele da se uljepšavaju, izgledaju što? Gizdanije, Allah Đelešanu šta? Je zabranio njima odmah džamije. I nije samo to, nego kaže, je spustio na njih menstrualni ciklus. Koje kaže s ovim? Spuštanje menstrualnog ciklusa, koje kaže? Samo žene ili muškarci također? A, muškarci također. Jer je došla odna druga zabrana, propis, nije ti dozvoljeno sa suprugom da općiš dok je u menstrualnom ciklusu. Ajmo.
ovdje sad tematika ima. Da li je kod islamskih učenjaka sada spornost ima shodno ovoj verziji koja dolazi od Abdullah ibn Mesuda, Aisha radijallahu anha, se vidi da je Allah Đelešanu zbog grijeha koje su one činile propisao njima, zabranio im jedno, a spustio na njih još jedan drugi vid kažnjavanja, to je da imaju menstrualni ciklus. Jer vi znate da kod nas žena muslimanka kad je u menstrualnom ciklusu, može li postiti ili ne može postiti? Ne može postiti. Može li klanjati ili ne može klanjati? Ne može klanjati. I tako dalje. Niz propisa. Može li tavaf toko Kabe? Ne može. Znači, niz propisa su sad vezani za tebe. Zamisli sebe da ne klanja 7 ili 10 dana, Habibi. Zamisli sebe. To ti je hrana, namaz ti je hrana, hraniš se. To je govor između tebe i tvoga gospodara. Možeš zamisliti da ne ideš jedan dan. Šta misliš da je to? Recimo 7 dana. Ali zašto je to došlo? Zbog jednog grijeha koji je danas u našim očima mali. Ali kod Allaha je ogroman. Danas muslimanke dolaze sa većim nestašlicima u džamije od onoga sa čim su one dolazile. Dođe utegnuta, dođe namirisana, dođe našminkan, dođe počpani obava, dođe svakaka. Samo kako treba hamanjok. I još uzmu je i stave gore u mihrab da ti pjeva još hor. Možeš zamisliti to? Možeš zamisliti? Šta su uradili od Allahovih kuća i propisa vezanih po tom pitanju. Dobro. Ovo, znači, uzim imam Buhari, između ostalo naslovio je poglavlje u svome sahiju, kaže kada je otpočeo menstrualni ciklus kod žena. Između ostaloga navodi ovaj rivajet, a zatim navodi riječi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u rivajetu, ako bilježi imam Muslim u svome sahiju, sa svojim lancem prenosilaca, sa onom kad sam ono ovdje mu'allakan, kaže šta? Kada je Aisha radijallahu anha došla na hač sa ovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme i kad se približili Mekki, dobila je menstrualni ciklus, pa je plakala, pa rekao, bezno šta je, kao tako i tako kaže, hada šejun, ketebehu Allahu ala benati Adem. Ovo je nešto što je, kaže, Allah propisao čerima Ademovi. Čerima Ademovi. Što znači da od nastanka, znači ljudskog roda od Adema, alejhisselam, što bi rekli mi, žene su dobile taj ciklus ili ne, dobile su s odnom hadithu. Ali ovaj hadith je opći, ovo je specifičan. Pa kaže islamski učenjac drugi, kaže, dobro, ali također žene Benu Israili ili židovke ulaze u ovaj pojam. Da su one kćeri Adama ili nisu, jesu kćeri Adama, između ostalog. Rasprava kod islamskih učenjaka po ovom pitanju postoji, zato kaže Hafid ibn Hadžar, nakon svega toga kaže, objedinjujemo, kaže, oba dva stava. Znači, prvi stav kaže, jeste između ostalog oni koji dokazuju da je, znači, taj ciklus njima nastao od stvaranja Adama, odnosno kćeri Adama i pa dana današnjeg, s tim kaže da su kod židova taj ciklus njima postao još gori, duži i bolniji i još više, znači, vezano mesela za to stanje. Jeste razumjeli ovo? Ovo je Hafid ibn Hajar el-Asqalani pokuša da objedini ova dva stava. Pa. Jeste razumjeli ovo, braćo? Dobro. Kaže Allah Azza wa Jalla, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنٌ. Mi govorimo, između ostaloga, ljubav prema Allahu, ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Vi, kažu Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, imate najljepši uzor. Najljepši primjer. Bolno je šta kada hatibi, kada onaj koji drži hutbe ili drži predavanje, dođe samo do ovoga dijela, a je taj stanje na njemu. Jel tako? Vi imate u Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme najljepši uzor. Kome? Muslimanima. Ne, habibi. Odmah nakon toga dolazi stvari kome je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzornik. Kome je uzornik? Je li svim muslimanima, svim ljudima ili posebnoj skupini ljudi? Jok. Limen kane jerđu Allahe vel jevmel ahire wa zekara Allahe kathira. Uzor je, kaže, onome koji, jerđullah, žudi susret sa Allahom Đelešanuhom. Žudi da mu Allah Đelešanu nagradi, da ga Allah Đelešan nagradi za njegova djela koja radi od dobra na dunjalu, koji njegov oprost kako dolazi u tefsiru imama Taberija. I žudi za nagradom na sudnjem danu.
Ko žudi za, ko je spreman sad da se sretne sa Allahom azza wa jalla? A? Ko priželjkuje susret sa Allahom od nas? A? Ko priželjkuje? Ko se nada Allahovom oprostu, Allahovoj nagradi? Ko se nada nagradi na sudnjem danu kad su naši, naša djela su mala sprem grijeha koja radi? وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا i koji kaže Allaha Đelešanu spominje koliko kethira, mnogo. Mnogo. Otpočeo dan kad je ustao, otpočeo ga sa jutarnjim dobama. Klanio dva rekata sabaha kod kuće, došao, klanio dva rekata sabaha u džami, vraća se, zikri Allah Azza wa Jalla u putu, sjedeći kod kuće, onda zatim uči Allahu Đelešanu u knjigu, ako ide na posao, spominje opet Allaha Đelešanu, udario se poprstu, kaže Subhanallah, i tako dalje. Dolazi podna opet, dolazi kindija opet, dolazi akšam opet, dolazi jacija opet, dolaze one dove predjećene opet je uči, dolazi opet koju stranicu Kur'ana, koju knjigu pročita, opet sa Allah spominje stalno. Dolazi noćni namaz, klanja dva rekata, primjer radi, vitr sači kada ga klanja u trećini noći zadnjoj, kad pogleda čitam njegov dan je proveden u kako? U spominjanju Allah za večerne. Za ovoga je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzo. Za ovo. Ne za svakog muslimana. Dođe, stane do pola ajta. Navedi do kraja za koga je. Odmah vidimo. Neko ispominje Allaha onaj u halkama. Ne, ahi. Od jutra do opet jutra. Do onog vitra kad završi noć i kada nastane vrijeme sabah namaza. Kaže Allah Azza wa Jalla. ولا تجعلوا ولا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا i nemojte dozivati, nemojte poziv poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji vi kao da to radite kao što je prema jedan drugom prema ja tebi ti meni nagovaramo se ja povisim glas na tebe ti na mene i razgovar ne Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora imati specifičnu vrijednost kod nas. Ljubav prema njemu mora biti. Dobro, sad će reći, pa i mi volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sad ćemo u četvrtak imati mevlu. Braćo moja draga, i vrijeme je da se ovime, baš Allah Đelešanu nas je počastio, danas je subota, za 5 dana će biti 12. Rebul Avvel. I kad će oni da, imaju praznik. Arapske neke zemlje, braćo, 12. Rebul Evel su uzeli kako? Rebul Evel su uzeli šta? Državni praznik. Ne radiš. Mislim, maša Allah, to je ljubav prema poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. U ostalim zemljama i u drugim, svim drugim gdje su muslimani, šta rade taj dan? Taj dan se održavaju konferencije, seminari, dersovi, onaj, pjeva se i šta ja znam, razne svečanosti, prigode se pravi. Šta rade? Kaže, mi slavimo rođendan dan kad se rodio poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Pa su onda rekli, kad može se slaviti rođendan poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, šta fali da i mi ga slavimo? Kad ja imam rođendan, hajmo kupiti svijeća, donesi tortu, puši one svijeće. Je li tako ili nije tako? Ne se. Sad ćemo ovo malo, pa ćemo ovdje, inša Allah, ta'ala, da zaključimo. Braćo, da li znate u stvari kad je rođen poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Ko mi dođe sa različitim govorima? 4, nek mi spomene 10 maraka dobija. Nise. Prva stvar, islamski braćo učenjaci se razilaze u kojem je mjesecu rođen poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Pogledajte, gdje smo spali? Ja rabbi, jedan dušo govori o tome, kaže kako su kršćani zalutali, kaže, kažu rođeni Isus, kaže 25. decembra, e nije 25. na koje, gore se, dole se. Sad će se krevi kršćani smijati. Jer i vi ste zalupali po pitanju kad je rođen poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako to za nas nikakve vrijednosti nema kad je rođen. Bitno je šta je nama donio i šta je nama ostavio. I da radim po onom što je donio, to je za nas bitno. Kad je rođen, kad je umro, ima li to važnost za mene, za moja dunjalk, moja kiret? Hoćete pitati tvoj gospodar kad je rođen poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ili ćete pitati jesi li radio ono što sam ja naredio da se ko slijedi poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Pa jebe. Prva stvar kod islamskih učenjaka, kako navodi, pogledajte ova dva dijela. Ovo ne može niko da zanijeka.
El Bidaje wa Nihaje Ibn Kathira donio sam i El Džamiju. El Džamiju Ahkan od imama Kurtubija. Ovo je tefsir od 20. tom. Ovo je znači treći tom od imama Ibn Kathir El Bidaje wa Nihaje. Ovo su dvije merđije takozvane kod nas, kod Ehli Sunneta al-Džemata. Niko ne može da porekne. Njih dvojica između ostaloga navode sada rasprave kod islamskih učenjaka po ovome pitanju. Pa se između ostaloga kaže. Jedni kažu da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rođen u Ramazanu. Razilazi se u kojoj godini je rođen, da se razumijemo. Godine slona su. Godine slona, jeste. Ali kažu, godina slona je bila tad i tad. Jedni kažu tad i tad, jedna tad i tad. Ali slažu se da je rođen godine slona. Ali se ne slažu u kada, u koje, kad je to bilo. Da li prije poslanstva 42 godine, da li prije poslanstva 25 godina i tako dalje. Pa je. Razilazi se u kojem mjesecu. Jedni kažu Ramazanu. Jedni kažu u Muharremu. Jomul Ašura, na taj dan 10. Muharrama je rođen. I ovo govor, braću, kada imam Kurtobi u svome tafsiru. I jedni kažu, većinski stave, kaže Rabiul Evvel. Dobro, hajmo Rabiul Evvel, slažemo se. Slažemo se da je rođen u ponedljak. Zbog čega? Zašto u ponedljak? Kaže, upitan je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, rivajte kod mama muslima u sahihu, o postu ponedeljkom. Kaže, dhalike li jevmu volitu fihi. To je, kaže, dan kad sam se ja rodio. I dan kada mi je sišla objava. Kod dodatak Ebu Davuda, dan kada mi je sišla objava Kur'ana. Znamo da je ponedljak. Sad, koji ponedljak? Navodi imamo Ibn Kathir, a također Kurtubi, kaže, između ostalog, jedni smatraju drugog Rebul Evala. Drugog. Jedni kažu sedmog. Jedni kažu osmog. Jedni kažu devetog. I pazite sad, ovo je stav kog je odbranio Mubarek Furi u svom dijelu za pečatjeni dženevski napitak Rahikul Maktom, i to dijelo je prevedeno vama na bosanski, otvorte ga kad dođete kući, vidjet će tamo piše deveti. Jedni kažu 10. Rebiul Evvela, jedni kažu 12. jedni kažu 17. jedni kažu 22. Otkud? Znači, da ima ikakve, braćo, važnosti za nas ovaj dan, ne bi Allah Đelešanu dao da se mi raziđemo na tom danu na ovoliko govora. Zato kaže Ibn Kathir, nakon što navodi, kaže, nema, znači, ništa potvrđeno da se može kazati, ha, to je ovog dana. Ali većina kaže 12. Zašto? Zato što je 12. također i preselio. Ovo je, na ovome, znači, većinski stav islamski učenjaka, kada je preselio 12. Rebiul Evvela. Zatim kaže, imam u Kurtobi, dobro, kaže, rodio se 12. pa preselio, kaže, 12. Dobro, šta mi sad slavimo? Njegovo urođenje, njegovu smrt, ne uzmila. Prije ispodanje. Šta slavimo, znači? 12. i rodio se 12. Rebiul Evvela, ako kažem da se rodio, ili njegov, znači, njegovo urođenje, njegovu smrt. Bela. Čak pod pretpostavkom, hajde da se rodio 12. Rebiul Evvela. Hajde da se rodio. Da se, znači, složimo da brz raspravi, da ne bi raspravljali. 12. Rebiul Evvela rođen. Nama je Allah Dželešanuhu naredio slovom Kur'ana da moramo slijediti koga? Allahu knjigu i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Tajib. U Kur'anu ništa o njegovom rođenju nema. Niti o njegovom rođenju, niti o proslavljanju njegovog rođenja. Dobro, vraćamo se na sunnet. Ima li šta u sunnetu da je išta došlo nam da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem obilježavao svoj rođendan? Nema slova jednog. Ima li nam jedan rivaj da su to ashabi radili? Ha? Nema ni jednog slova. Jednog slova. Makar da je lažan hadis, braćo, ili lažan rivaj da su to ashabi radili, ja rabi, odmah malo bi drugačije postupili. Da je neko slagu, ne postoji ništa. Ima li da su tabi'ini radili? Nema. Ima li da to četiri imama da je radio? To imamo Ahmed, Ebu Hanife, Malik i Šafija. Jok. Dobro, otkud onda da se ovo vriježilo kod nas? Odakle? Možeš zamisliti, subhanallah. I onda ti to nudi kao da ti to vjera hrani time. Men ahdese fi emrina hada ma lejse minhu, fa huva reddon
Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari, ko uvede u vjeru u ono što nije od nje, ne prihvata se, ne prima se. Možeš 100 godina ibadetit, ali ako ta ibadet nije na način ko što poslanik sallallahu alejhi ve sellem radi, samo se umaraš. Da ibadetiš, da ibadetiš, a ne da se okupljaš pa da napraviš halka dikra. Jer vi znate kakav je mevud, kad uče mevud, znate šta se radi. Odakle su to propisali? Jel' im to došlo iz suneta poslanika, alejhi salatu vesselam? Jok! Sjedeš pa izmisliš. Subhanallah il alim, kažu islamski učenjaci za novotare. Ovo se pripisuje Haridžija, međutim, onaj što je ispravni stav jeste da su svi drugi mimo Haridžija. Kaže, mi bi se, kaže, okupili, pa bi, kaže, onaj, vidi neku stvar da nam se sviđa, pa bi, kaže, izmislili hadith. Novotari. Mi bi se, kaže, okupili, ha? Pa bi neku stvar koja nam se, kaže, sviđa, šta uradili? Sjajno, ha? Pa bi, kaže, našli, izmislili, kaže, hadis. Nađemo lanac prenosilaca i sadržajno stavimo i gotovo proširimo među svijetom. Ovako su radile skupine prije, dok su bili lanci i prenosilaca do ovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Da nešto jača smisli hadis i to odbrani. Danas sjede u njih, skontaju se, ovako ćemo, lijepo ćemo. Zašto? Nestaje znanje. Kada nema učenih, kada nema znanja, pojave se oni koji toga nisu dostojni, a ne mogu tere da ponesu, onda šta urade? Olakšaju sebi. Ne moraš pamtit Kur'ana, ne moraš pamtit tefsire, ne moraš pamtit haditha, ne moraš pamtiti govor islamskih učenjaka, šta su rekli po tom hadisu, propisi, kakvi su, ne moraš pamtit. Zašto? Teško. Nego olakšaj, šta? Izmisli. I prostri svijetu, gotovo. A ljudi će misliti da si ti onaj koji sve zna. Neuzubillah. Još stave, naprave imami, kaže taj imami, a kad se napravi na taj način, kaže pitaj, odgovara. Znate li za to? Znate li za to? Ma nismo to još čuli. Dakle, draga moja braća, ovo je stvar koja nije bila poznata. Niti Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Zatim kažu islamski učenjaci, dobro, ako vi hoćete da... Pa ste s time se, subhanallah il-adim, brani, isitavali smo to, pa kaže, među ostaloga, pa kaže, osva je nama, kaže, po ovom pitanju, jeste da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, to je, kaže, dan kad sam ja, kaže, onaj, voli tu fi, kaže, je on porelja, kaže, to je dan kad sam ja rođen i kad mi, kaže, onaj, kad mi date objava Kur'ana. A ne kažu koji dan. Dobro, ako je to riječ o ponedjeljku, pa posti ponedjeljak svaki. Posti ponedjeljak, nikakav problem nije. Je li problem? Jok, nije nama to. Teško je postit, nego ovako se sastarijemo i napravimo fešt. Dobre, dobre. Zatim, kažu, tu se spominje, kaže, hoće da nam zabrane spominjanje, kaže Allaha. Hoće da nam zabrane i každe novotarija, kaže, to što neko drži ders. Hoće da nam zabrane i kaže novotarija da što se tu uče kuranski ajeti. I spominju, kaže, hadithi. I narod, kaže, zaplače. I budimo, kaže, kod nje ljubav prema Allahom poznaniku, ali sratu salam. Subhanallah iladim, insan bi rekao sada, Allah razoružu. Jel' tako ili ne tako? Ko što mi kaže jedan, znao bi nam, kaže, dolaziti jedan od učenjaka, kaže, dođe nam, kaže, šta ste, kaže, uradili? Ništa vi, kaže, ne radite za davu Allahu. Kaže, šeh, kako ne radimo, kaže, vidi koliko smo kaseta snimili, vidi koliko smo izdali knjiga, vidi koliko smo štampali letaka, vidi ovo, kad pogledaš, kaže, odmah ga, kaže, mi sa tim poklopimo. A ništa ne rade, samo šta urade, dođe para, oštampaj 100 letaka, dođe para, evo, oštampajte časopis, dođe para, snimite 50 djeca, podijelite. Stvarno rade, rekao bi. Jok, ništa ne rade, samo plati, neko drugi odradi. Isto i onda odmah čim čuješ, kaže, pa mi spominjamo Allaha, tu se, kaže, govori des, citiraju se ajeti, spominju se hadithi, donosi se, kaže, salavat na poslanika, salav srlem, Allah se, kaže, veliča, hoće da nadam, zabranite to. Da, hoćemo zabraniti to. Zašto? Zato što je to na nepravilan način, nije poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, došao sa tim. Mi ne možemo zabraniti, ali kažem, bidat, bidat. Kaže, jedan brat došao mi juče i kaže, subhanallah, ne bio sam, kaže, na hudbi i kaže, ono dozvao, kaže, govori, kaže, ko to kaže da je to, kaže, bidat novotarija, mi ćemo je kada da radimo. Da ti je dokaz. A govoriš, لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة في كاجما تو بوسانيكو صلى الله عليه وسلم شتا نيبولي بريمير اون دا شتا اون ما ناكون توغا كاجي او четвртак емелу доз да сокупимо да га проучимо настајчем ان شاء الله تعالى عشان دروجه ان باذن الله تعالى اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم آه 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 آه
القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانت فالشهيد عريانا من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يعصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانت فالشهيد عريانا للذل وانت فالشهيد عريانا النصر في حسنه نستعد له أكرم به حين نلقاه ويلقانا إما حياة تعيد الحق مقتدرا فيها ونرفع للإيمان أركانا النصر في حسنه نستعد له أكرم به حين نلقاه ويلقانا إما حياة تعيد الحق مقتدرا فيها ونرفع للإيمان أركانا أو الشهادات تحيينا وتسعدنا والحسنات